U prošloj godini Direkcija za izgradnju i razvoj grada ostvarila je najbolji poslovni rezultat od osnivanja. Na to su u velikoj mjeri utjecale okolnosti koje su Direkciji u 2020. godini obezbijedile dovoljno posla i projektnih aktivnosti. Mi u novembru ove godine punimo 18 godina postojanja, znači jedno punoljetstvo borbe za pozicioniranje naših preduzeća u samom gradu Bijeljina, a i šire. Bilo je tu puno muke i problema, ali mislim da smo napravili solidnu osnovu za dalji rad i napredovanje. Direkcija je jedina iz javnog sektora grada gdje su u godini pandemije plate zaposlenih smanjene za 30% kako bi se stvorili sigurni uslovi za održivost ove ustanove. Da se ovo odricanje isplatilo svjedoči podatak da su krajem prošle godine uz dobar poslovni rezultat uspjeli vratiti pa i povećati plate zaposlenima za 10%. Moram da kažem samo usporedbu jednu, da smo mi 2014. godine imali akumulirani gubitak preko 300.000 i imali smo nevraćeni kredit od 750.000. Akumulirani gubitak ovim rezultatom sveli smo na nekih 30.000, a kredit smo otplatili u cijelosti u martu ove godine. Sve ovo vrijeme postojanja našeg preduzeća nismo dobili nikad ni jednu dotaciju, ni jednu pomoć. Sve što je urađeno, urađeno je vlastitim snagama. U direkciji očekuju nastavak dobre saradnje sa gradskom upravom i skupštinom grada, pa tako i nove projekte s obzirom da je, kako ocjenjuju, ova godina slabije krenula. Nove investicije koji su naš posao i odakle mi crpimo naše poslovanje, zapravo naše uslove za naše poslovanje, znači imamo prihode od toga. Ova godina je relativno slabo krenula. Razlog je to što je jedna oskudica u investicijama, u projektima i planovima, međutim, već ova skupština je sa usvajanjem pokretanje izrade 4 regulaciona plana, otklanjaju se neke stvari i stvaraju se uslovi da u daljem periodu ove godine nadoknadimo propušteno i da se ponovo zabilježi jedan dobar poslovni rezultat. Naravno, za punoljetstvo mi očekujemo i određene poklone. Jel? Od ove skupštine očekujemo odluku o davanju na korištenje novog prostora na 4. spratu Centra za socijalni rad koji je namijenjen nama. Naravno, prije toga treba da uslijedi ova upotrebna dozvola. Od gradske uprave očekujemo malo da nam pomognu oko opremanja. Direkcija je jedna od rijetkih firmi, odnosno javnih preduzeća, koja nije profitabilna organizacija, prošlu godinu završila sa dobiti od oko 200.000 maraka i platila porez na dobit. I to pokazuje koliko smo bili lojalni firmi, koliko smo htjeli sa tim novcem da podignemo još plate inženjera koji su stvarno degradirani u ovom gradu, a mislim da direkcija kao firma koja broji preko 20 inženjera je sigurno jedna od najintelektualnijih firmi u gradu i da je jedan motor grada što se tiče projekata i izgradnje i da svakako treba to bude jedan od prvih stvari što gradska uprava treba da obrati pažnju na direkciju da ne bi se osuli radnici, da ne bi direkcija da kažem bila degradirana i podcijenjena. Kako bi se uspješno poslovanje nastavilo i u tekućoj godini, iz direkcije očekuju nove projekte, jer kako kažu, već pola godine nisu dobili ni jedan. Sada u narednom periodu će biti jako teško da iznesemo sve nagomilane projekte koji se pojavljuju, pa i regulacioni planovi koji su čekali već pola godine, nije bilo potrebe za tolikim čekanjem i direkcija je stvarno firma koja ne može da čeka, jer sve ove godine sva ta izgradnja koja je bila u gradu bila je vezana za direkciju. Mi smo firma koja nema nikakve subvencije, nikakvu pomoć, znači svaku marku moramo da zaradimo i samo onda prikazana dobit, onda je sve jasno koliko smo štedjeli, koliko smo se trudili da dignemo standard radnika, jer sigurno da zaslužuju, a imaju najmanje plate od svih javnih preduzeća u gradu Bijeljina, vjerojatno i šire. S tim u vezi ja sam htio i da potenciram da se direkciji skupštinskim odlukama na nekoj sljedećoj skupštini koje bi bile eventualno usvojene, se vrati, da na nivou regulacionog plana centar, da barem javni objekti više porodični, da bude projektna dokumentacija pod ingerencijom direkcije za izgradnju
i razvoj grada, odnosno direkcija radi bezuslovno revizije tih projekata da ne bi dolazilo do problema u gradu koje sada imamo. Dokazali smo koliko je olakšan rad gradske uprave kada ima jednu ovakvu firmu koja zapošljava oko 20 inženjera iz različitih oblasti, navodi Petrović. Potenciram i na skupštini, a pogotovo na gradskoj upravi koja je, da kažem, nadređena direkciji, da se posebna pažnja posveti i radnicima i samoj direkciji, jer mislim da bez jake direkcije teško će grada napred i da ide naprijed. Na ponos grada je Direkcija za izgradnju i razvoj grada, čiji je izvještaj o radu za prošlu i plan rada za ovu godinu, jednoglasno podržan na posljednjoj skupštinskoj sjednici. Apelujem prije svega na gradsku upravu, skupština je tu i mislim da će sigurno podržati sve prijedloge, da se vrati ingerencije Direkciji za izgradnju grada i da se pojača rad, jer je sramota da diplomirani inženjeri mašinstva, saobraćaja, građevine, arhitekture imaju najmanje plate u gradskim preduzećima. Za nas je jako bitno da imamo svoje preduzeće koje radi planove razvoja ovog grada. Mi svi zajedno inače sarađujemo kada su pitanju sve komunalne instalacije, sva komunalna infrastruktura kada je u pitanju. Jako je zaista teško, evo govorim iz ugla kao radnik vodovoda, kada to rade neke druge kuće, i tu imamo zaista raznih problema kada oni nešto predvide, opšte nisu preuzeli, niti znaju šta se nalazi kada je u pitanju u našem gradu od komunalne infrastrukture. A ono što je jako bitno jeste, evo kao predsjednik Komisije za razvoj grada, zaista da imamo jednu našu direkciju, naše stručnjake koji mi imamo već tamo, samo treba da se trudimo da ih zadržimo i da njima damo sve planove za razvoj grada, projekte kada je u pitanju sam razvoj grada, da radimo mi, jer ko drugi će znati bolje nego naša direkcija i naš, i mi sami, kako mi želimo da razvijemo naš grad. Po mojim informacijama, ja ne znam, možda i nemam potpuno kvalitetne i tačne informacije, jako malo inicijative iz gradske uprave prema direkciji u ovoj godini ide, tako da ćemo mi vjerovatno biti u problemu, tako da bi ja sa svoje strane apelovao i na gradsku upravu i gradonačelnika prije svega, da obzirom na rokove, na vreme svega onoga što je u opisu posla inženjera, da moraju hitno ući u neke aranžmane sa njima kako bi oni nastavili da posluju pozitivno. Iz kabineta gradonačelnika Bijeljine poručuju da će direkciji uskoro biti upućeno nekoliko projektnih zadataka. Tačno je da direkcija do ovog momenta nije dobila dovoljan broj projekata, odnosno zahtjeva za ponudu. Jedan od glavnih razloga je kasno usvajanje budžeta. Vi svi znate da mi ne možemo pokrenuti neke inicijative dok se budžet ne usvoji, to jednostavno pravilnik ne dozvoljava. Ali za vašu informaciju, gradonačelnik je prije mjesec dana oformio radno tijelo za inicijaciju infrastrukturnih projekata. U tom radnom tijelu se nalazi predstavnik direkcije Mladen Petrović i mi smo već imali dva sastanka gdje smo naveli par projekata koji će ubrzo ići u pravcu direkcije kao zahtjev za ponudu i za neko idejno rješenje gdje će doći do realizacije. I naravno, da podsjetim na amandman koji ste izglasali pri budžetu, gdje se odvaja još 100.000 maraka za projekat kanalizacije na Ledincima, tako da sigurno u veoma kratkom roku direkcija će dobiti dovoljno zadataka iz gradske uprave i naravno podržavamo apsolutno rad direkcije. Kako je rečeno, institucija koja je nosilac razvoja grada imaće podršku gradske uprave te skupštine grada Bijeljina.